Planovi privrednog društva Zlatiborski ekoagrar, kada je u pitanju podrška poljoprivrednicima, su mnogobrojni. Kada je reč o žigu kvaliteta, dobijena je lokacija na Zlatiboru na kojoj će se sljedeće godine krenuti sa izgradnjom lokala za prodaju proizvoda pod žigom Dobro sa Zlatibora. Ono što se ovih dana priprema jeste raspisivanje trećeg i završnog konkursa za 2022. godinu za podsticaje u poljoprivredi. Reč je o merama podrške koje su i do sada subvencionisane. Zašto tri javna poziva? Zato što želimo baš da te subvencije imaju smisla i da oni ljudi koji bi eventualno investirali početkom godine ne moraju čekati sljedeću godinu da bi realizovali svoje pravo na taj povraćaj, nego prosto da budemo mi što korisniji i efikasniji. Programi podrške koje je poljoprivrednicima opštine Čajetina pruža lokalna samouprava preko ekoagrara je itekako značajna, posebno kada naiđu krizna vremena kao što je slučaj u posljednjih nekoliko godina zbog pandemije, ali i zbog tenzija na svjetskoj političkoj sceni. O tome Marko Marić kaže. Generalno loša slika u poljoprivredi na nivou naše zemlje čini da niko ko se time bavi ne može da se osjeća dobro i da bude zadovoljan, bez daljnjega. U našem slučaju opet neku razliku pravi postojanje ove firme, odnosno postojanje ozbiljnog budžeta za subvencionisanje na nivou lokala. Kriza sa mlekom je bila velika, ali opet ništa po pitanju sela nije urađeno, jer je problem apsolutno lociran na pogrešnom mjestu. Ovdje su se kod nas ljudi na višim nivoima bavili posljedicom, a ne uzrokom, tako da prazan raf nije suština problema, suština problema je prazno selo i prazne štale. Mi ćemo sa svoje strane učiniti da kako cenom, tako i nastupom, a i subvencijom, da se jednostavno poljoprivredni proizvođači kod nas osjećaju bolje. U tom cilju, u toku je dakle izrada pripremne dokumentacije za mlekaru koja bi trebalo da bude u Krivoj Reci i čija bi izgradnja trebalo da počne sljedeće godine, kapaciteta 20.000 litara, gdje bismo mi gledali da naše proizvođače saberemo tu i da naravno našom akcijom i našom cenom njih učinimo zadovoljnijim koliko smo u moći naravno.